Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović zajedno sa gradonačelnicima Čačka i Kraljeva obišao je danas radove na izgradnji Moravskog koridora na deonici od Adrana do Preljine u zoni petlje Adrani. Moravski koridor je najveće gradilište u ovom trenutku u Srbiji i samo na ovoj sekciji radi 850 radnika, dok na ukupnoj trasi koridora od Pojata do Preljine radi više od 2.500 radnika. Očekujemo da će krajem aprila ovde raditi oko 4.000 radnika, rekao je ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Za nešto manje od godinu i po dana Kraljevo i Čačak biće povezani najkvalitetnijim autoputem u jugoistočnoj Evropi, a Čačak će izgradnjom ovog koridora postati značajno saobraćajno čvorište u Srbiji, rekao je ministar Momirović. I danas pričamo o najkvalitetnijem autoputu koji zaobilazi Čačak, što omogućava da se Čačak zaista kvalitetno urbanistički razvija, da se smanji aerozagađenja, da se otvori jedna potpuno nova perspektiva. To će isto osetiti Kraljevo sa modernim aerodrom kad ga stavimo potpuno u funkciju, sa najmodernijim autoputem i to će osetiti svi gradovi od Preljine do Pojata. I Čačak, i Kraljevo, i Vrnjačka Banja, i Trstenik, i Varvarin, i Ćićevac, i Pojate, naravno i Kruševac. Zaista sam ponosan na sve što smo uradili. Sećam se još pre godinu i 2-3 meseca kada su počeli građevinski radovi, koliko je sve ovo izgledalo daleko, s koliko napora smo prve šipove poboli, koliko smo napora uložili da rešimo pitanje eksproprijacije, jer to su uvek osetljive teme. Obilasku radova prisustvovao je i direktor koridora Srbije Aleksandar Antić, koji je naglasio da se uporedo sa izgradnjom autoputa radi i hidrotehničko uređenje Zapadne Morave u dužini od 27 km. Od trase na ovoj deonici ukupne dužine od 30,6 km radovi su otvoreni na 23 km. Angažovano je 850 radnika sa 300 jedinica mehanizacije, a radi se na 5 mostova, jednom nadvožnjaku i 2 podvožnjaka. Imamo sjajnu saradnju i sa gradom Kraljevom i sa gradom Čačkom. To se manifestuje na čitavom nizu važnih elemenata, počeo od rešavanja imovinsko-pravnih odnosa, preko svih onih preprojektovanja, izloženja u susret lokalne samoupravi, čuvanju najplodnijeg poljoprivrednog zemljišta koje nam je bio jedan od prioriteta. Samo na teritoriji grada Čačka smo sačuvali preko 110 hektara najplodnijeg poljoprivrednog zemljišta, izmeštajući razne naše objekte u onu zonu između starog i novog korita Zapadne Morave. Ono što želim da istaknem da je poseban kuriozitet ovog projekta, mi gradimo 30,6 km autoputa od Kraljeva do Čačka, paralelno sa time radimo hidrotehničko uređenje Zapadne Morave u dužini od gotovo 27 km. Čelom dužinom ovaj autoput pleše sa Zapadnom Moravom i mi rešavamo čitav niz problema koji su u godinama tangirali ovaj kraj. Trajno ćemo urediti Zapadnu Moravu i ona više nikad neće se izlivati i praviti probleme lokalnom stanovništvu. Grad Čačak će završetkom Moravskog koridora dobiti treći autoput, naglasio je gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Za nas je bio san da imamo autoput do Beograda, to smo uspeli, ostvarili. Nastavak i treći autoput ka Kraljevu, odnosno Pojatama, Moravski koridor i naravno onaj autoput, deo autoputa Miloš Veliki koji smo pre nekoliko nedelja otvorili, obilaznica oko Čačka, Čačak Požega. I zaista Čačak postaje veliko saobraćajno čvorište za drumski saobraćaj, što garantuje bolji život, ostanak mladih i naravno povratak svih onih koji su otišli za nekim boljim životom u Evropu i širom sveta. Sada će Kraljevčani moći za 15 minuta, samo kada završimo ovu deonicu autoputa, da dođu u najlepši grad u zapadnoj Srbiji, Čačak, šalim se naravno Peđa, ali veliki posao, ogroman posao Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, koridora Srbija sa kojima zaista imamo sjajnu saradnju u sve izazove koji su uvek prisutni kada su ovako veliki projekti, grandiozni projekti, državni projekti, grade, oko eksproprijacije, naravno da smo uvek tu da pomognemo građanima i da izađemo u susret. Samo oko 120 hektara zemljišta, plodnog zemljišta smo na teritoriji grada Čačka sačuvali, najplodnijeg zemljišta u saradnji sa ministarstvom i koridorima, ali zaista je velika zahvalnost i Bechtel-Enki
izvođaču radova koji ima sluha, ima mogućnosti naravno i potrebe da izađe meštanima u susret. Do pre samo 3 godine bilo je potrebno 3 sata da se Ibarskom magistralom stigne od Kraljeva do Beograda. Završetkom Moravskog koridora do Beograda biće potrebno 2 sata, a kada konačno bude završen autoput koji do Čačka preko Kraljeva, Vrnjačke banje i Trstenika vodi do Ćićevca, biće potrebno samo 1 sat i 20 minuta da se stigne od Kraljeva do Beograda, rekao je gradonačelnik Kraljeva Predrag Terzić. Tako će Kraljevo biti povezano sa svim važnim saobraćajnicama u Evropi, a Čačak, kako to voli da kaže moj kolega Milun, postaje veliko čvorište i mi ćemo preko Čačka biti spojeni i sa Crnom Gorom i sa Republikom Srpskom i na taj način ceo ovaj deo Srbije koji je decenijama bio zapostavljan postaće jedno veliko i značajno čvorište. Izgradnja autoputeva doprinosi i razvoju industrije, doprinosi otvaranju novih fabrika. U Kraljevu se u prethodnih 5 godina zaposlilo čak 7000 radnika, a izgradnjom Moravskog koridora omogućujemo otvaranje i novih fabrika i novih industrijskih zona. Moravski koridor je od izuzetnog značaja jer povezuje centralne delove Srbije sa koridorima 10 i 11. Ova saobraćajnica će povezati sva veća naseljena mesta centralne Srbije između Pojata i Čačka, Ćićevac, Stalać, Kruševac, Trstenik, Vrnjačku banju, Kraljevo i Čačak, a na tom prostoru živi 500.000 stanovnika Srbije. Moravski koridor će biti prvi digitalni autoput u Srbiji. Ukupna dužina trase iznosi 112 km, obuhvata 3 deonice. Pojate Kruševac 27,8 km, Kruševac Adrani 53,8 km i Adrani Preljina 30,6 km.